Budući da je vest da su ruski naučnici prvi u svetu registrovali vakcinu protiv COVID-19, za koju tvrde da je potpuno efikasna i bezbedna, odjeknula samo dva meseca uoči dolaska predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina u Srbiju, mnogi građani ponadali su se da će nam Putin lično i doneti spas protiv pošasti zvane korona. Konkretno da će sa svojim domaćinom, srpskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem u oktobru u Beogradu, razgovarati o što skorijoj isporuci Srbiji određenog broja doza vakcine koju je primila i njegova ćerka, a te nade nisu uzaludne. Imajući u vidu bliske partnerske odnose Moskve i Beograda utemeljene na istorijskom prijateljstvu srpskog i ruskog naroda, realno je očekivati da Srbija bude među prvim državama čijim građanima će ruska vakcina biti stavljena na raspolaganje, te da će upravo to biti jedna od najvažnijih tema razgovora prilikom posete predsjednika Rusije našoj zemlji u oktobru, kaže analitičar Nemanja Starović. Boško Kozarski iz ruske škole Valentina Tereškova podvukao je da ćemo u oktobru dobiti i duhovnu vakcinu za koju je ističe siguran da donosi isceljenje. Konvencionalna medicina tvrdi da je vakcina jedino rješenje ove svjetske pandemije koja je definitivno promijenila nama poznat svijet. Međutim, u odnosu na moja dosadašnja razumijevanja farmaceutike, nije mi jasno kako je tako brzo testirana da se može garantovati i njena efikasnost i bezbednost. S druge strane, uzdam se u naše institucije i vjerujem da će spas iz Rusije prvo ovdje biti proveren, pa tek onda primijenjen na našem stanovništvu. Lično, oktobarsku posjetu Vladimira Putina Srbiji prvenstveno posmatram kroz jedan drugi događaj, završetak radova i otvaranje hrama Svetog Save, čemu će ruski predsjednik i prisustvovati. Smatram da je ta duhovna vakcina proverena, bezbedna i korisna, vekovima donosi isceljenje iako je nema na farmaceutskim listama. Vakcina za COVID-19 i dalje ostaje nepoznanica javnosti kao i sam virus, navodi Boško Kozarski.